Završeno je i ovogodišnje prvenstvo Šahovske lige Vojvodine, grupa Srem, u kome je titulu šampiona osvojila ekipa Šahovskog kluba Sloga iz Inđije. U posljednjem meču savladali su domaću ekipu šah kluba Radnički i Šida sa rezultatom 4-2, a mi smo zabeležili neki od poteza u ovom meču. Završetak prvenstva je bila i prilika da razgovaramo sa predstavnicima ova dva kluba o trenutnom stanju u šahu i učešću mlade generacije. Naš sagovornik je Stanko Majstorović iz šah kluba Sloga u Inđiji. U šahu sam veoma dugo, od svoje 6. godine. Nekad sam igrao mnogo bolje, ali to su bila druga vremena. Za vreme one Jugoslavije stare, bila je jača liga. Ja sam igrao za Rad omladinsku tablu, kad je Rad bio prvak Jugoslavije sa Velimirovićem, Ostojićem i kompanijom. E, a sad su se vremena promenila, nekad su se šahisti cenili, sada treba biti među prvih 20 da bi živeo od šaha. A ovo su samo ljudi ljubitelji šaha, koji na neki način produžavaju šah u Srbiji u ovom trenutku. U čestitke na osvojenoj tituli domaćini šah kluba Radnički i Šida istakli su i neke od problema u ovogodišnjoj takmičarskoj sezoni, kaže predsjednik kluba Radoslav Pejić. Pa kvalitet šaha na ovom nivou nije tako loš, ali organizacija je katastrofa. Ovo takmičenje treba ukinuti. Dozvolili su da 30 klubova u Šahovskom savezu Vojvodine ne plaća uopšte obaveze, i onda se postavlja pitanje, a zašto ostali moraju i trebaju da plate, ako drugi ne moraju da plate, pa se takmiče. Tako da je pred Šahovskim savezom Vojvodine jedna velika bruka i sramota. Uz napred rečeno, pred šahovskom organizacijom je i otvoreno pitanje kako premostiti trenutno stanje uz jasnu potrebu da se što više mladih uključi u šah, ali ne preko kompjutera.